Dobro veče, gledate Dnevnik 2, ja sam Vedran Prodić, vijesti dana. Vlada kantona Sarajevo podnijela ostavku, Mariju Nenadić, novi mandatar. Demokratska fronta u parlamentu u Bosni i Hercegovini predstavila prijedlog novog izbornog zakona. Usvojena metodologija priključenja Europskoj uniji, prioritet proširenje na Zapadni Balkan. U dvije lavine u istočnoj Turskoj poginulo najmanje 38 osoba. Vlada Edina Forte više ne postoji. Kanton Sarajevo dobit će novu vladu, a sastav ministara će predložiti mandatar Mariju Nenadić, bivši kantonalni ministar pravde. Odluku o imenovanju Nenadića potpisao je Mirza Čelik, koji je danas zvanično preuzeo funkciju predsjedavajućeg skupštine kantona Sarajevo. Nema više šestorke. Pozdravi i čestitanja ostaju dio prošlosti, baš kao i sada već bivši kantonalni premijer Edin Forto i njegovi ministri koji su podnijeli ostavke. O rezultatima rada Forto ne govori puno. Meni je žao što nam je proteklo prvih nekoliko mjeseci u učenju posla i obuhvata problema. Mislim da se radilo, vrijedno se radilo, a mi smo se stvarno trudili. Iako se u medijima danima spekuliše ko će biti novi ministri u vladi kantona Sarajevo, zvanična imena bit će poznata onog trenutka kada ih objavi mandatar, a to je prema koalicijonom sporazumu SDA, SBB-a i DF-a Mario Nenadić, bivši kantonalni ministar pravde. Sve se vaga u kadrovskim komisijama i ne smije biti grešaka, kaže poslanik SBB-a Zvonko Marić. Ni u jednoj stranci nisu definitivno imena ta koja se pominju u medijima. Mogu samo da ponovim ono što je iz medijima, što je predsjednik Radonjić rekao vezano za Teo Mušić, gospodina Krivića za obrazovanje. Ranije se već znalo da će biti ministar MUP-a gospodin Jusko i na kraju zajednički će biti mandatar Mario Nenadić. Imena kandidata za ministre druga dva koaliciona partnera, SDA i DF-a, danima defiluju kroz novinske stupce, no predstavnici stranaka o tome zvanično pred kamerama ne govore. Nagađa se o ovim kandidatima. Nihada Glamoč, ministar komunalne privrede i infrastrukture. Jasmin Halebić, ministar financija. Mersa Kustura, ministar pravde i uprave. Emir Hadžihafizbegović, ministar kulture. Faruk Kapidžić, ministar prostornog uređenja. Adi Kalem, ministar saobraćaja. Senad Hasan Spahić, ministar za boračka pitanja. Rusmir Mesihović, ministar zdravstva. Goran Mačkić, ministar privrede. I u ovim klupama mjesta će biti zamijenjena. Naime, rotacija u zakonodavnoj vlasti već je obavljena. Poslanik SDA Mirza Čelik zvanično je preuzeo funkciju predsjedavajućeg Skupštine kantona Sarajevo. Obećanja nove vlasti su već tu, a i opozicija najavljuje čvrst stav. Budžet kantona Sarajevo je prioritet. Donošenje u februaru će vjerojatno prouzrokovati da se na narednoj sjednici donese i odluka o, znači, da se usvoji budžet. Što se tiče rukovodstva, mislim da će biti transparentan rad, da ćemo odluke donositi zajednički u konsultaciji, a što se tiče skupštine, tu ćemo biti sigurno dobra opozicija. Bićemo konstruktivna opozicija kao što su zastupnici i zastupnice naše stranke i na svim drugim nivoima. Promjena među koalicionim partnerima je bilo i uvijek će ih biti, kaže politički analitičar Vehid Šehić, no napominje da principijelnih koalicija odavno nema. I dok je toliko interesa u politici, dok političke stranke ne drže do određenih svojih principa, bez principa nema uspješne politike, mi ćemo imati ovakvu situaciju jer plijen je velik kad ste na vlasti. Do formiranja vlade kantona Sarajevo ima još posla. Mandatar Mario Nenadić treba dostaviti imena kandidata budućih ministara koje provjerava Komisija za izbor i imenovanje. Nakon završenih provjera, rok za održavanje sjednice Skupštine kantona Sarajevo na kojoj bi bili potvrđeni novi ministri je 14 dana. Više delegata sa manjim nadležnostima u Državnom domu naroda, mogućnost kandidovanja za člana predsjedništva nacionalnim manjinama, elektronsko glasanje i videonadzor. To su samo neke od izmjena izbornog zakona koje je danas u proceduru uputila Demokratska fronta Željka Komšića. Dok se u toj partiji nadaju podršci u poslaničkim klupama, u nekim drugim nisu tako sigurni. Člana predsjedništva iz Republike Srpske birat će birači sa teritorije Republike Srpske, a kandidat može biti svaki građanin Bosne i Hercegovine bez obzira na nacionalnost. Isto važi i za dva člana predsjedništva iz Federacije Bosne i Hercegovine, s tim da obojica ne mogu biti iz istog konstitutivnog naroda, odnosno iz reda ostalih. To je jedna od DF-ovih izmjena, obrazloženje, zahtjevi Evropske unije i provođenje međunarodnih i domaćih presuda. Bez otklanjanja ovih sistemskih diskriminacija i u Ustavu i u izbornom zakonu Bosna i Hercegovina ne može postati punopravna članica Evropske unije.
Novine su predviđene i za Dom naroda BiH. Umjesto dosadašnjih 15 imao bi 21 delegata, a pravo na predstavljanje dobile bi nacionalne manjine. DF ima svoju matematiku, ali i teoriju da ovlašćenje Doma naroda treba ograničiti. Smatramo da nema potrebe da jedan dom kontroliše, nadzire i ispravlja ono što donosi drugi legalno i legitimno izabran dom. Tako da bi uloga Doma naroda bila reducirana isključivo na pitanja iz vitalnog interesa. DF nudi predlog rješenja mostarskog problema. Predlažu da broj odbornika bude srazmjeran broju glasača u izbornoj jedinici, koje bi također bile reorganizovane. Mostar je trn u oku HDZ-a godinama, a lider te stranke nedavno izjavio da je moguće izborni zakon mijenjati do marta. Komentara iz HDZ-a danas nema. Kako ću ja komentirati? Danas postup. Znači, ja to nisam ni vidio. Dok iz SDA poručuju da će pogledati prijedlog DF-a svog koalicionog partnera, iz SNSD odgovaraju da bi voljeli da ih je neko konsultovao. Sva ova rješenja su već od ranije poznata i generalno SDA-u prihvatljiva. Trebamo sad vidjeti kako naći prohodnost kroz domove, kroz parlament. Bilo bi važno prije svega da je ovaj prijedlog prethodno konsultovan od strane drugih političkih subjekata u koji participiraju u parlamentarnoj skupštini kako bi dobio podršku za ovakvu inicijativu. Nisam optimist da će imati. Pokušaj izmjene izbornog zakona u Bosni i Hercegovini su se do sada uglavnom neslavno završavali. U prošlom sazivu ukupno 14 verzija izmjene izbornog zakona stiglo je pred poslanike predstavničkog doma. 10 je odbačeno, 3 prijedloga su ili povučene iz procedure ili je postupak obustavljen, a samo jedan je usvojen. Iako ide u redovnu proceduru u DF-u koji je predvidio korišćenje podataka iz popisa 1991. godine, vjeruju da ima dovoljno vremena da njihov prijedlog bude usvojen. Izmjene izbornog zakona moguće su do maja, odnosno do raspisivanja lokalnih izbora. Zajedničkoj komisiji Parlamentarne skupštine za nadzor nad radom obavještajno-bezbjednosne agencije Bosne i Hercegovine dostavljen je podatak da je aktuelni direktor te agencije Osman Mehmedagić, student treće godine Fakulteta Univerziteta u Travniku. Potvrdio je to predsjedavajući komisije Nermin Nikšić. U spisu je i kaže materijal tužilaštva Bosne i Hercegovine sa pitanjima, ali odluka objavljena u Službenom glasniku Republike Srpske gdje je nevažećom proglašena diploma iz Banja Luke. Nikšić kaže da je komisija dobila i dopis dekana Fakulteta u Travniku koji kaže da diploma nije izdata u Travniku i da je Mehmedagić upisan vanredno na treću godinu studija. Komisija će dati mišljenje o izboru direktora, zamjenika direktora i generalnog inspektorata oba s obzirom na to da je aktuelno istekao mandat, ali da odluku o tome donosi savjet ministara. Najava lidera SNSD-a Milorada Dodika da će određeni broj poslanika SDS-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske preći u klub SNSD-a dodatno je uzburkala strasti na političkoj sceni Republike Srpske. Dok u SDS-u ne vjeruju u takav ishod, politički analitičari Dodikovu najavu ne smatraju političkim spinom nego realnom opcijom. Sve je krenulo nakon što se prvi čovjek bijeljinskog SDS-a Mićo Mićić sastao sa Miloradom Dodikom iza leđa Mirka Šarovića. Dodik je tad izjavio da je sa Mićićem dogovarao zajedničko djelovanje u Bijeljini Bešarovića, što je otvorilo prostor za brojne političke kombinatorike. Postoje određeni razgovori, ne samo sa poslanicima, već sa i drugim važnim funkcionerima iz SDS-a. Sigurno sada nije vrijeme da se govori o imenima. I opšte poznato da postoji nezadovoljstvo u SDS. Iz SDS-a oštra kritika predsjedniku SNSD-a da širi neistine. Svaki onaj poslanik kome je tijesno u Srpskoj demokratskoj stranci, koji misli da ne dijeli tu politiku sa ovim današnjim SDS-om, on ima legitimno pravo da svoju sreću potraži u bilo kojoj drugoj političkoj opciji. Ali ja sam uvjeren da takvih neće biti u Srpskoj demokratskoj stranci. Nije SDS uzdrman. Samo mogu pojedinci iz SDS-a biti uzdrmani. A SDS nikad neće biti uzdrman. Neka kaže koja su to imena. To su notorne laži i od toga nema ništa. Dodik uništava svaki korektiv vlasti koji će javno argumentima ukazati na anomalije u društvu, što je veoma štetno za demokratiju, mišljenja je predsjednik PDP-a. Očigledno da se lider SNSD-a i SNSD bave kako na koji način uništiti političku scenu Republike Srpske. Uništiti demokratske vrijednosti, to je jako loše za svako društvo koje pretenduje da bude demokratsko.
Politička analitičarka Tanja Topić ne isključuje opciju prelaska poslanika SDS-a u SNSD, podsjećajući na slučaj SDS-ovog preletača Obrena Petrovića na čelo Dobojskog SNSD-a u režiji Milorada Dodika. On je našao recept na koji način ukrotiti one neistomišljenike iz drugih političkih opcija, ali isto tako je našao načina kako ukrotiti i koalicione partnere, prebacujući, rekla bih, lopticu na unutrašnji teren. Scenario po kojem je došlo do previranja i podjela unutar DNS-a i socijalističke partije, sve su prilike neće zaobići ni SDS. Javno se špekuliše da iza rukopisa stoji upravo Milorad Dodik, koji ovakvim političkim akrobacijama superiorno demonstrira svoju nadmoć na političkoj sceni Republike Srpske. Cilj Evropske unije ostaje proširenje na Bosnu i Hercegovinu, Srbiju, Kosovo, Crnu Goru, Albaniju i Severnu Makedoniju, izjavio je Evropski komesar za proširenje Oliver Varhej nakon što je kolegijum komesara Evropske unije usvojio novu metodologiju procesa pristupanja Evropskoj uniji. Zemlje članice unije, bi rekao, je trebalo da odobre novu metodologiju prije samita Evropska unija Zapadni Balkan u Zagrebu u maju, paralelno sa pokretanjem pregovora sa Skopljem i Tiranom. Nova metodologija uključuje udruživanje pregovaračkih poglavlja po oblastima, mogućnost nagrađivanja reformi sa više finansiranja i postepeno uvođenje kandidata u pojedine politike, ali i sankcionisanje nedostataka napretka. Njome će komisija biti u mogućnosti da suspenduje i zaustavi pregovore u slučaju ozbiljnog i dugotrajnog nazadovanja. We want to deliver the four principles. Mi se vodimo sa četiri principa. Potrebne su nam trajne i primjenjive reforme u regionu, a Evropska unija jasno mora da kaže šta traži od zemalja u procesu i da tačno kaže šta će one dobiti za svoje napore. To je za nas više administrativni proces nego politički. Nova metodologija je tema o kojoj govorimo u nastavku dnevnika. Gost dnevnika je kolega novinar Elvir Bucalo. Kolega Bucalo, dobro vam večer. Dobro večer. Ukoliko zemlje Evropske unije i članice odnosno odobre ovu metodologiju, šta će ona značiti za Bosnu i Hercegovinu? Ako smijete se našali na početku, ja sam urednik ovog dnevnika, ja bih ovu temu stavio negdje u zanimljivost. Toliko nas se tiče ovog trenutka, nažalost. Za Bosnu i Hercegovinu, dakle, ovog trenutka to ništa ne znači, ali nam znači šta nas čeka u trenutku ako i kada odlučimo se, to jest odluče naši politički lideri, da ozbiljno shvate svoj posao i da Bosnu i Hercegovinu usmjere ka putu reformi, što će reći i ka putu evropskih integracija. Stvari se mijenjaju, postaju teže za neradnike, za radnike, kao što su recimo Sjeverna Makedonija i Albanija, pretpostavljena bi ovo mogla biti i dobra vijest, jer im je na neki način jasnije i možda i ubrzaniji taj put pred njima koji ih čeka do punopravnog članstva. Evo, spominju se i sankcije i nagrade za određene zemlje po zasluzi. Koliko će one pomoći u rješavanju nekih određenih otvorenih pitanja, pogotovo kada govorimo o našim zemljama regiona? Najotvorenije pitanje u regionu je pitanje normalizacije odnosa Beograda i Prištine. Koliko će pomoći, pitanje je. Imamo novu vlast, evo, formira se upravo nova vlast u Prištini. Beograd čeka, mislim da ne može se krenuti drugim putem sem putem pregovora. Pregovori će značiti više novca, više evropskih perspektiva. Evropska perspektiva je u ostalom taj zajednički imenitelj koji povezuje ne samo Srbiju i Kosovo, već povezuje svi u nas. Više novca, dakle, više perspektiva, manje novca za one koji su vjerojatno i navikli da budu kažnjavani. Sad je samo pitanje inata. Koja od političkih tih struktura ima više inata ili više pameti? Da. Evo, neka opšta ocjena je da su Sjeverna Makedonija i Albanija, kad govorimo o kažnjavanju, bile na neki način kažnje od Francuske. Kako možemo očekivati francusku reakciju na ovo? Svi smo bili na neki način kažnjeni. Čak i mi koji, eto, još nemamo još uvijek ne taj kandidatski status, bili smo kažnjeni na taj način što nam je Europa pokazala da sve ono što su do sada govorili od Soluna na ovamo, dakle posljednjih 15-17 godina, je palo u vodu onog trenutka kada je Macron, francuski predsjednik, odlučio da udari šakom od sto. Bojim se da će tog udaranja šakom od sto biti još više, ali za Sjevernu Makedoniju i Albaniju, ako se ovaj prijedlog Evropske komisije usvoji u nekom od oblika, pretpostavljam da će biti doda izmjena na ovom prijedlogu, i ako se usvoji u pravo vrijeme, to jest da do samita u Zagrebu, te dvije zemlje bi mogle dobiti zeleno svjetlo za početak pregovora. To bi bila dobra vijest ne samo za njih, već za nas.
da taj zastoj u ispunjavanju obećanja s evropske strane je završen. S obzirom da bi zemlje članice trebale da usvoje ovo sve prije samita u Zagrebu, kakvu, da tako kažem, diplomatsku ofanzivu možemo očekivati u naredna 2 do 3 mjeseca? Još uvijek ne znamo sa kakvim političkim potencijalom raspolaže Evropska komisija i novi evropski komesar. Taj politički potencijal mora da se iskaže u toj njihovoj diplomatskoj inicijativi prema zemljama koje su vrlo skeptične prema proširenju na Zapadni Balkan i ispunjenju osnovnih uslova, prije svega vladavine zakona u zemljama koje bi željele da postanu evropske članice. Vidjet ćemo, Francuska je, mislim, tu ključna stvar. Neki su politički analitičari predvidjeli da odobrovoljenje francuskog predsjednika ne zavisi samo od uslova i te diplomatije koji bi, šatlu diplomatije koju bi Evropska komisija provela sa Francuskom, Holandijom i Danskom eventualno, već zavisi od drugih čisto evropskih stvari. Recimo, zavisi od usvajanja dugoročnog evropskog budžeta. Zavisi od pozicije kako će Francuska imati u ovoj sada zakinutoj Evropi. Može li Njemačka uticati na Francusku, na njene odluke? Bojim se da će njemački uticaj sve više slabiti, tim više što kancelarka Merkel bude napuštala položaj kancelara. Francuska je, pretpostavljam, buduća prva liderka u Evropskoj uniji i dakle, što se više zadovolje aspiracije Francuske u tom smislu, to su veće šanse za ulazak Zapadnog Balkana u tu igru proširenja. Evo, već ste na početku rekli da za Bosnu i Hercegovinu malo toga možda predstavlja upravo ova metodologija. Međutim, da li mi možemo na neki način da izvučemo neke pouke, da li mi možemo da se ugledamo na neke zemlje iz našeg regiona i da krenemo ti nekim bržim putem? Teško pitanje za kraj. Zaista teško pitanje. Ključna stvar je, svi to jako dobro znamo, da je ključna stvar u dobroj volji naših političara. Meni su u Briselu davno rekli da naši političari, još ta plejada njihova, u ostalom manje više su isti, jako dobro znaju što treba da čine. Međutim, druga je stvar, da li će to da čine i da li to čine na vrijeme i da li će uraditi ono za što svi očekujemo od njih. Da jednostavno počne zemlja da se ponaša kao partner Evropskoj uniji, da počnu da se rješavaju sve ove reforme koje su pobrojane u preporukama Evropske komisije i onda možemo u nekoj drugoj emisiji, u nekom drugom dnevniku da govorimo o našim perspektivama. Kolega Bucel, hvala lijepo za gostovanje. Hvala vam. U dvije lavine koje su pogodile istočni dio Turske najmanje 38 osoba je poginulo. Smatra se da je oko 50 osoba zarobljeno ispod snijega. Oko 300 pripadnika hitnih službi pozvano je na mjesto nesreće nakon lavine u kojoj je sinoć poginulo 5 osoba. Danas oko podne druga lavina obrušila se na spasioce, a kako su naveli zvaničici, iz snijega na strmoj padini izvučeno je 26 tijela spasilaca. U lavini su povrijeđene još 53 osobe, a timovi za hitne slučajeve i dalje tragaju. Prilikom slijetanja putnički avion je skliznuo sa piste međunarodnog aerodroma Sabiha Gökçen u Istanbulu, a povrijeđene su 52 osobe. Lokalne medije u Turskoj navode da je prilikom slijetanja došlo do oštećenja na trupu aviona, te da se tom prilikom avion prepolovio na dva dijela. Nakon toga se zapalio, ali požar je brzo ugašen. Kako piše CNN, u avionu je bilo 177 osoba. Prema najnovim informacijama nema poginulih, a aerodrom je privremeno zatvoren. Broj umrlih od koronavirusa u Kini povećao se na 492, zaraženih je više od 20.000. Slučajevi zaraze potvrđeni su u 25 zemalja. Van Kine je zaraženo 176, a 25 osoba je registrovano na Tajlandu. Širenje virusa iz Kine još ne predstavlja pandemiju, nego epidemiju sa više žarišta. To je saopštila Svjetska zdravstvena organizacija, iz koje ukazuju na značaj sprječavanja širenja neosnovanih glasina o koronavirusu. Direktor Svjetske zdravstvene organizacije pozvao je sve ministre zdravlja da hitno unaprijede razmjenu podataka o koronavirusu, najavio je i slanje tima međunarodnih eksperata u Kinu. The number of cases more than 99% slučajeva zaraze je u Kini. U ostalim dijelovima svijeta imamo 176 slučajeva. To ne znači da se neće pogoršavati, ali budući da je broj za sada mali, nema razloga za paniku i strah. Mjere koje je preduzela Kina u epicentru zaraze omogućit će kontrolu i sprječavanje daljnjeg širenja. To je prilika koju ne smijemo propustiti.
Rumunski parlament izglasao je nepovjerenje centralističkoj manjinskoj vladi premijera Ludovika Orbana. Za svrgavanje Orbanove vlade glasao je 261 poslanika, bila su potrebna 233 glasa. Glasanje o nepovjerenju vladi predložila je opoziciona ljevičarska socijaldemokratska partija. Glasanje o nepovjerenju uslijedilo je nakon Orbanove najave da će pokušati promijeniti zakon o lokalnim izborima. Glasanje o opozivu američkog predsjednika Donalda Trumpa bit će održano večeras u Senatu. Senatori će glasati o tome hoće li Trumpa optužiti ili osloboditi po navodima za zloupotrebu vlasti i opstrukciju rada Kongresa. Američki predsjednik može biti razriješen dužnosti ako za to glasa 67 od 100 senatora, što znači da bi 20 republikanskih senatora zajedno sa svim demokratama trebali da glasaju protiv Trumpa. Gledate drugi dnevnik, evo šta možete saznati u nastavku. Počela isplata penzija putem računa Trezora u Federaciji Bosne i Hercegovine. Asistenti sa iskustvom u radu s djecom po teškoćama u razvoju bez angažmana u kantonu Sarajevo. Predstava Huzur u petak na sceni Narodnog pozorišta Mostar. U Sarajevu je obilježena godišnica masakra na pijaci Markale kada je poginulo 68 civila, ranjeno 144. Fotografije i snimci ovog mjesta tih dana obišli su cijeli svijet. Dan sjećanja na sve stradale građane Sarajeva u proteklom ratu obilježen je komemoracijskom sjednicom Skupštine kantona Sarajevo te gradskog i općinskih vijeća s područja ovoga kantona. Nakon sjednice brojni građani i predstavnici vlasti uputili su se na Markale gdje su polaganjem cvijeća odali počast stradalim žrtvama. Svaki dan sve gori, moje tijelo zna i ostalo, svaki se dan sjeća toga, sanjam danima, sanjam noćima, te nikad zaboraviti ne mogu ovo. Teško se osjeća na današnjim dana. Ne može to niko objasniti ko nije bio, ko nije doživio to. Jer krv je tekla odavde ko potok do tramaja dole. To je užasno bilo. Mi više puta sanjam Markale, kad sanjam to, ja skočim, ja sam sav u golu vodu. Nakon rata 5. veljače proglašen je danom sjećanja svih poginulih građana Sarajeva. Međutim, preživjele žrtve kažu kako pravda nije zadovoljena, ali kako je oni neće prestati tražiti. Mi žrtve, mi smo istina, mi smo svjedoci onoga što se je dešavalo. Svakodnevno svjedočimo, ponavljamo i ponavljat ćemo da se zna istina, njegovat ćemo kulturu sjećanja. Podsjećamo, 5. veljače 1994. godine u podnevnim satima ubijeno je 68 civila, a ranjeno njih 144. Međunarodni krivični sud za ratne zločine donio je presudu kojom Stanislava Galića zbog ovog zločina osuđuje na doživotni zatvor. Počela je isplata penzija putem računa Trezora u Federaciji Bosne i Hercegovine. Penzioneri podsjećaju da su ovaj sistem reforme penzionog sistema čekali više od 20 godina. Iz resornog ministarstva uvjeravaju da je prvi put u Federaciji BiH zagarantovana isplata penzija. Novi zakon o penzijama kojim je Fond penzijsko-invalidskog osiguranja dobio status budžetskog korisnika, penzioneri su, kako kažu, dočekali sa olakšanjem. Prethodni zakon 1998. godine, podsjećaju, bio je prevaziđen, a u konačnici moglo je doći do nestanka penzionog sistema. Sada će prihodi od doprinosa za PIO biti sastavni dio budžeta federacije i uplate će se vršiti na jedinstveni račun Trezora. U tom slučaju vlada federacije je u obavezi da neovisno od toga da li je pristigla dovoljna količina sredstava za isplatu penzije, ako ne bude dovoljna, zahvati iz budžeta federacije. Isto tako prava vlada polaže pravo i da ako bude viška, kamo sreće, sredstava od prihoda, od doprinosa, da to zadrži u sastavu budžeta. Iz resornog ministarstva uvjeravaju da je prvi put u Federaciji Bosne i Hercegovine zagarantovana isplata penzije. Penzije ostaju iste, poručuju iz fonda PIO, no ne isključuju mogućnost povećanja u maju. Odluka o usklađivanju, odnosno povećanju mirovina, će biti donesena 15.4. kako je to određeno u zakonu, te će onda, jeli, sukladno tome i u 5. mjesecu biti isplaćene nešto povećane mirovine. Koliko će to povećanje biti, to ćemo znati tada u 4. mjesecu. Federacija Bosne i Hercegovine po prvi puta garantuje, dakle, isplatu, dakle, penzija i daje samo jednu dodatnu stabilnost.
Dakle, prelazak na trezorski način ni u kom slučaju ne znači da federalni zavod loše stoji kad su u pitanju financije. Ekonomisti podsjećaju da se u posljednje vrijeme penzioni fond zadužuje i da je kreditnim aranžmanima obezbjeđivao sredstva da bi bile isplaćene penzije. Stoga isplata iz budžeta sada sigurnija, ali upozoravaju i budžeti imaju slabe tačke. Ukoliko bi međunarodne obaveze rasle ili neke druge obaveze koje imaju prioritet iznad ostalih funkcija budžeta, pa između ostalog i plaćanja isplata penzija preko budžeta, to bi moglo da dovede pod znak pitanja sam proces dinamike i sigurnosti isplata penzija. Uz one naše standardne probleme da prilikom donošenja budžeta imamo čitav niz propuštanja sjednica, čitav niz nadmudrivanja oko usvajanja budžeta, dakle i to moramo promijeniti u budućem ponašanju kako ne bismo napravili novi problem i sa penzijama. Stručnjaci dodaju da se moraju stabilizovati matematički odnosi između onih koji snosi teret penzionih fondova i korisnika penzija. 60 asistenata sa višegodišnjim uspješnim iskustvom i radom sa djecom s teškoćama u razvoju ostalo je bez angažmana u kantonu Sarajevo uz obrazloženje da nisu imali dovoljan broj bodova. Na njihova mjesta je uposleno novih 100 asistenata za koje će biti organizovana i edukacija. Prednost za posao asistenta dobili su na osnovu godina provedenih na birou. Statistički reklo bi se da je problem riješen, ali roditelji postavljaju pitanje jesu li time zadovoljene potrebe djeteta. To nas čini boljima. Djeca se fizički razlikuju i to možemo primijetiti. Neka su visoka, neka su niska, neka su krupna, neka su mršna. Kako se zoveš? Ja sam Ohan. Koliko imaš godina? 12. Koji ti je najbolji prijatelj? Mark i Šar. Ja voj puno. Sa Orhanom i njegovim bratom Imranom u školi kao i kod kuće 4 godine radila je asistentica u nastavi Svjetlana Stanišić. Ona je jedna od 60 asistenata koja nije prošla na konkursu, bez obzira na iskustvo i vidljive rezultate u obrazovnom postignuću djece. Taj napredak je tekao u različitom segmentu, u emocionalni razvoj, socijalni razvoj, obrazovni segment, zaista u svim područjima odgojno-obrazovnog rada su vidljivi rezultati. Prije svega u radu sa djecom sa posebnim potrebama je potrebna velika ljubav i strpljenje. Osim ljubavi i strpljenja bitan je i timski rad, u ovom slučaju djeteta i asistenta, ali i roditelja i asistenta, i upravo je to ključ uspjeha. Asistent je kod nas radio i zadaću, tako da smo i privatno se upoznali i radili u školi i normalno da će sada ova promjena uticati na njega. A promjena asistenta utjecala je i na psihološki i emocionalni razvoj Mirelinog djeteta Sanina. Njeno dijete je 90% invalid drugog stepena. Nekoliko godina borila se da dobije asistenta i kada se izborila, rezultati su postali fantastični u tom periodu. U drugom polugodištu slijedio je, kako kaže, gorak zaloga i susret s novim asistentom. I tu nastaju problemi. Odmah je plač bio da neće, tražio je starog asistenta jer se oni emocionalno vežu za asistente. Mislim, asistenti su svakako zamjenski roditelja i psihologa, jer oni djeci potpomažu onim preprekama koje oni ne mogu da savladaju. I sad mi je borba, mali konstantno plače, neće u školu, ništa o njoj još uvijek ne znam, ali sam primijetila samo po djetetu da se ne slažu. Za vrijeme mandata ministra Kazazovića napravljena je odluka, odnosno rješenje po kojem je formirana lista asistenata koji su radili kao volonteri i ostvarili određena profesionalna znanja i usavršavanja u radu s djecom s poteškoćama u razvoju. Njih 60 bilo je angažovano na ugovor od 4 mjeseca. Ugovor im nije produžen, već je posao dobilo 100 asistenata bez dodatnog stručnog usavršavanja. Edukacija će se vršiti u narednom periodu u 3 grupe. Iz udruženja učitelja predlažu rješenje u smislu da se angažuju licencirani profesionalci koji će raditi s djecom s poteškoćama u razvoju. Postoji pedagoška opravdanost da barem u prvoj trijadi sa djecom sa teškoćama u razvoju budu isti asistenti. Ja mislim da je bio konkurs za 100 kolega, da su primljeni bez stručnog usavršavanja dodatnog. Asistenti u nastavi su jedna posebna profesionalna kategorija i oni imaju druge ciljeve i zadatke u radu sa djecom i to se moralo ispoštovati. 3 puta se sindikat osnovnog obrazovanja obraćao vladi da riješi ovaj problem i sva 3 puta su naišli na zatvorena vrata. I ovaj put nude rješenje u smislu izmjena kolektivnog ugovora na način da se svaka 3 mjeseca bez konkursa sklapa ugovor sa asistentima koji su stručni i koji pokažu rezultate u radu s djecom.
Drugi problem koji treba riješiti su pedagoški standardi, da se tačno definiše šta ti asistenti trebaju da rade, jer prema našim informacijama, dakle, sa kojima raspolaže sindikat, asistenti u pojedinim školama su administrativni radnici, što je također zločin prema tim ljudima i prema toj djeci. Ne treba posebno napominjati da je obaveza svake države da osigura društvo jednakih mogućnosti za sve, za svu djecu bez izuzetka. A umjesto reakcije sistema, roditelji su ti koji u većini slučajeva na sebe preuzmu najveći dio posla. Sporazum za obnovu i izgradnju 235 kuća i 390 stanova u zgradama za raseljene osobe i povratnike u Bosni i Hercegovini potpisan je u Sarajevu. U okviru podprojekta vrijednosti 36 miliona maraka sredstvima Fonda regionalnog stambenog programa bit će obezbjeđeno stambeno zbrinjavanje za 625 porodica, od kojih 235 putem obnove i izgradnje kuća i 125 stanova u Republici Srpskoj, dok će u Federaciji biti izgrađeno 19 zgrada sa 264 stana. Stanovi su namijenjeni stambenom zbrinjavanju najugroženijih raseljenih osoba i povratnika. RSP je projekat koji u okviru ovih 75 miliona eura treba da riješi stambeno pitanje cirka 10.000 ljudi kroz 3.200 stambenih jedinica. I nalazimo se negdje na polovini realizacije tog projekta, negdje oko 1.500 stambenih jedinica je izgrađeno i negdje oko 400 je u izgradnji. Ostalo nam je još oko 1.000 stambenih jedinica koje se projektuju i priprema se dokumentacija za izgradnju tih objekata. Projekti se dakle odvijaju dinamikom kako je to predviđeno, dakle realizacija različitih valova kod projekata je negdje u iznosu od 80 do 100% po pitanju implementacije projekta. Tako da što se tiče nas kao jedinice za implementaciju, mi ćemo u okviru plana koji je predviđen je decembar 2022. kompletno implementirati regionalni stambeni program za područje federacije. Ono što je po mom uvjerenju daleko najvažnije nakon što ljudima dadnemo krov nad glavom jeste da se svi dodatno angažujemo u suradnji sa lokalnim zajednicama, da porodicama koje dobiju svoje stanove osiguramo život dostojanstven, da im se omogući da imaju pristup obrazovanju, socijalnim uslugama i naravno zapošljavanju. Knjiga Huzur književnice Martine Mlinarević dobila je svoju pozorišnu verziju. Premijera istoimene predstave bit će izvedena u petak u 20 sati na daskama Narodnog pozorišta Mostar u režiji Alme Lapajne. Huzur donosi priču o borbi, suočavanju s najtežim ljudskim strahovima, ali i radosti i miru kao konačnom cilju i potpunom ljudskom ispunjenju. U predstavi nastupa ansambl Narodnog pozorišta Mostar. Turska riječ huzur označava mir u svim segmentima ljudskog života i upravo ova riječ je bila vodilja književnice Martine Mlinarević u njenoj borbi sa teškom dijagnozom. U tom periodu nastala je istoimena knjiga koja će doživjeti scensko uprizorenje. To je u stvari dnevnik bitke žene sa karcinomom i rekonstrukcija duše koja počinje sa istinom. On je napisan veoma osobno, sa puno strasti, sa puno bola, sa puno straha, sa puno afirmacije žene kao takve. U predstavi učestvuje 8 likova, a rediteljica je dodala i 9. lik, ekspresionistički video art film. Osnovne linije kojima je postavljena aktualizacija i apel publici jeste glavna linija Martina kao junak, antijunak ili alter ego ili glas naroda i otac koji potvrđuje kćerku u slobodi. Položaj žene danas je mnogo bolji u odnosu na prethodna vremena kada žene nisu imale pravo na obrazovanje, nisu imale pravo, bile su samo smatrane kao domaćice. Danas je naš položaj puno jači. Međutim, ono o čemu govori Martina je da trebamo da pustimo svoj glas još jače, da ga se ne bojimo. Velika je to odgovornost bila, prije svega. Rediteljica je upute sve dala, nisam nikad lakše, čini mi se, radio, a ne znam, za ostale glumce govorim za sebe, da rediteljica je unaprijed sve znala, znači odgledala je predstavu u svojoj glavi, vjerovatno i nekoliko puta. U produkcijskom smislu Huzur nastavlja kontinuitet dobrih projekata na sceni Narodnog pozorišta Mostar. Što se tiče Huzura, mislim da će ne samo u estetskom, umjetničkom i sadržajnom smislu predstavljati jedan značajan iskorak za repertoar Narodnog pozorišta u Mostaru, već je
i kad su u pitanju ova gostovanja i predstavljanje izvan Bosne i Hercegovine postaviti jedan novi standard. Predstava će premijerno biti izvedena u petak na sceni Narodnog pozorišta Mostar u 20 sati. Prva repriza slijedi već u subotu u istom terminu. U dnevniku još o sportu, kolega Vlado Majer je s nama u studiju. Vlado, večeras košarka i fudbal. Tako, još ćemo nešto i u tenisu malo govoriti. Izvoli. Hvala. Dobro večer, poštovani gledatelji. Mečevima protiv Latvije i Grčke muška košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine počinje kvalifikacije za nastup na Evropskom prvenstvu. Selektor Vedran Bosnić objavio je spisak od 16 igrača na koje računa u ovim susretima. Na spisku se tako nalaze Gordić, Adamović, Pašalić, Atić, Milošević, Lazić, Sulejmanović, Alibegović, Stipanović, Halilović, Kamenjaš, Penava, Vrabac, Zubac, Čampara i Gegić. Naš tim kvalifikacije počinje u Rigi kod selekcije Latvije 21. februara, tri dana kasnije duel sa Grčkom u Tuzli. U ovoj grupi je i selekcija Bugarske, a prve tri reprezentacije će igrati na Evropskom prvenstvu. Tomislav Brkić plasirao se u polufinale dublova na ATP turniru u Montpellieru. BH igrač je zajedno sa teniserom iz Hrvatske Antom Pavićem sa 2-1 u setovima savladao austrijsko-francusku kombinaciju Melzer-Veselan. Sa ovim sjajnim rezultatom Brkić bi trebao ući na listu 100 najboljih dubl igrača svijeta. Toliko o sportu za sada. Hvala ti, Vlado. A mi smo ovime došli i do kraja drugog dnevnika. Za kraj još jednom najvažnije vijesti. Vlada kantona Sarajevo podnijela ostavku, Mariju Nenadić novi mandatar. Demokratska fronta u parlamentu Bosne i Hercegovine predstavila prijedlog novog izbornog zakona. Usvojena metodologija priključenja Europskoj uniji, prioritet proširenje na Zapadni Balkan. U dvije lavine u istočnoj Turskoj poginulo najmanje 38 osoba.